Radiša Trajković, poznat kao Johnny, je zvijezda narodne muzike u Srbiji. Pjeva i staru narodnu muziku, ali i moderni turbo folk. Njegov snažan glas čini ga omiljenim na proslavama. Često ga zovu kralj kafane. Rođen 27. januara 1973. njegov put u muziku počeo je iz ljubavi. Johnnyjevi nastupi su puni energije. Njegove pjesme su bliske mnogima. Izgradio je karijeru kojoj se dive mnogi. Titula kralj kafane pokazuje njegovu važnost. Kafane su srce druženja i muzike. Johnnyjeva muzika je stvorena za veselu atmosferu. Svoju titulu je zaslužio pjevajući godinama. Njegova sposobnost da napravi slavlje je legendarna. Johnnyjev doprinos muzici je velik. Njegovi nastupi uživo su veliki dio njegove slave. Spaja tradicionalne i moderne zvukove. Dani je rođen u Lipljanu, na Kosovu, gdje je odrastao uz tradicionalnu muziku. To je od malih nogu oblikovalo njegov muzički ukus. Kao mladić, odlučio je da se bavi muzikom i preselio se u Beograd. Beograd je nudio više prilika za mlade pjevače. Život u Beogradu je u početku bio težak. Johnny je započeo karijeru pjevajući po kafanama, našim tradicionalnim mjestima za izlazak. Pjevanje po kafanama bio je težak posao, a često je pjevao do kasno u noć. To vrijeme je bilo jako važno za njegov razvoj kao umjetnika. Naučio je kako da priča s publikom i usavršio je svoj glas. Njegov trud se počeo isplaćivati, ljudi su primijetili njegov talenat. Počelo se pričati o mladom pjevaču sa snažnim glasom. Te prve godine u beogradskim kafanama bile su temelj za njegov budući uspjeh. Polako je gradio svoj put do zvijezda. Njegova odlučnost i želja za uspjehom bile su očigledne. Johnnyjev put od Lipljana do Beograda pokazuje koliko je bio vrijedan i koliko voli muziku. Johnnyjev naporan rad po kafanama donio mu je veće prilike. Počeli su ga primjećivati u svijetu muzike, producenti su ga zapazili, pa je 1995. snimio svoj prvi album pod nazivom Ta žena. To je bio njegov zvanični ulazak u svijet profesionalne muzike. Johnny je nastavio vrijedno raditi i izdao je još nekoliko albuma. Pravi uspjeh je postigao s hitovima kao što su Neka pati žena ta i Sam sam. Te pjesme su se jako svidjele ljudima. Na njegove koncerte dolazilo je sve više ljudi i postao je zvijezda. Johnnyjev moćan glas i osjećajnost učinili su njegovu muziku posebnom. Fanovi su osjećali jaku vezu s njegovim pjesmama. Njegovi hitovi su se svirali svuda, od radio stanica do klubova. Postao je nezaobilazno ime na balkanskoj muzičkoj sceni. Njegov poseban stil ga izdvajao od drugih pjevača. Johnnyjev uspon u svijetu muzike bio je nevjerovatan. Stvarno je ostavio svoj trag. Johnnyjev privatni život je također zanimao javnost. Oženjen je s Slađanom Trajković, poznatom kao Slađa, i imaju 3 djece. Porodica je Johnnyju jako važna. Ona mu daje ravnotežu pored njegove naporne karijere. Iako je slavan, trudi se da živi normalno. Njegova žena, Slađa, mu je velika podrška i također je poznata javnosti. Par je bio pod lupom javnosti, ali su uspjeli ostati zajedno. Johnny često na društvenim mrežama podijeli trenutke iz porodičnog života. To fanovima omogućava da vide i njegovu drugu stranu. Johnnyjeva veza s publikom je ključni dio njegove trajne popularnosti. Poznat je kao pristupačna i prizemna osoba. Fanovi cijene njegovu iskrenost i to što je uvijek svoj. Kada nastupa, daje sve od sebe i tako stvara jaku vezu sa svojom publikom. On nije samo pjevač na bini, on je jedan od njih. Ta veza je jako važna za njegovu stalnu popularnost. Čak i nakon mnogo godina u svijetu muzike, Johnny je i dalje nevjerovatno popularan. Njegova sposobnost da zabavi ljude i poveže se s njima je vječna. Danas u 2025. godini, Johnny je i dalje glavna faca u srpskoj narodnoj muzici. Raspored mu je pun nastupa širom Srbije i Balkana. Nastupa i za našu dijasporu u drugim zemljama. Njegovi koncerti su poznati po super energiji i pravoj slavskoj atmosferi. I dalje nosi titulu Kralj veselja ili Kralj kafane. Te titule pokazuju da on zna napraviti zabavu za pamćenje. Njegova popularnost nije samo zbog starih dana. On i dalje snima nove pjesme. Johnny prati nove trendove, ali ostaje vjeran svom stilu. Društvene mreže su mu pomogle da ostane popularan.
Snimci s njegovih nastupa često postanu viralni, a on priča s fanovima preko interneta. Johnnyjev doprinos svijetu muzike je neosporan, njegove pjesme su postale muzika koja prati živote mnogih ljudi. On je kao kulturni fenomen, stvara zajedničko iskustvo kroz svoju muziku. Od skromnih početaka u Lipljanu do slave u Beogradu, njegov put je prava inspiracija. Kao kralj veselja, ostavlja nam u nasljeđe radost, slavlje i muziku koja se ne zaboravlja.